Dobar večer, poštovani gledaoci u Dnevniku televizije Goražde. Večeras gledajte. Predstavnici američke ambasade posjetili bosansko-podrinjski kanton Goražde. Tema razgovora – ekološki problemi u regiji Istočne Bosne. Godišnja i redovna sjednica Skupštine bosansko-podrinjskog kantona Goražde zakazana za 6. mart. Mještani naselja Budić i Laleta traže da se na sutrašnjoj sjednici vijeća nađe rebalans budžeta grada Goražda i planiraju sredstva za vodosnabdijevanje. Ministarstvo za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport Bosansko-Podrinjskog kantona raspisalo konkurs za dodjelu studentskih stipendija. Rukometni savez Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde sinoć dodijelio priznanja za najbolje rukometaše i rukometašice u 2023. godini. Sutra pretežno oblačno vrijeme posle podne i tokom noći povremeni i slabi lokalni pljuskovi su mogući u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. Gledate Dnevnik. Predstavnici ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini boravili su danas u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde gdje su se sastali sa premijerom kantona Edinom Čulovom i ministrom za urbanizam i zaštitu okoline Bojanom Krunićem. Razgovarano je o problemima oblasti zaštite životne sredine na području ovog kantona. Predstavnici ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini prvi put su na području Bosansko-Podrinjskog kantona, a teme razgovora bile su saniranje divlje deponije Šišeta, iznalaženje rješenja za gradnju buduće deponije Trešnjica, ali i sve veći problem zagađenosti zraka u gradu Goraždu. Znači, sve ono što javno zna, mi smo upoznali gospodina iz Američke ambasade. Isto smo tako rekli da nam ne radi stanica za provjeru kvaliteta zraka, on će kako s nama razgovarati, razgovarati sa hidrometeorološkim zavodom da se taj uređaj popravi kako bi imali mjerenje samog zraka i onečišćenja zraka. Objasnio situaciju u kojoj se nalazi Bosansko-Podrinjski kanton, on je nama rekao da ima mnogih investitora, da je to sada jedna od najvažnijih tema, ima jako puno mogućnosti, jedna od mogućnosti je Svjetska banka, normalno koliko mi znamo informacije koje imamo da je grad Goražde stupio u pregovore i razgovore s Svjetskom bankom, ali mi mislimo kako kanton, tako i grad Goražde nije kreditno osposobljen. Znači, iznalaze se mogućnosti na koji način da se riješi, da nam pomognu. Na osnovu saznanja koje ima, premijer Čulov nije optimističan da bi uskoro trebali otpočeti radovi na izgradnji deponije Trešnjica. Revizija projektne dokumentacije usporit će samu implementaciju projekta za period do 6 mjeseci, mišljenja je on. Ono što ja znam i što sam vidio, odnosno čuo iz razgovora sa federalnim ministarstvima, da su odvojeni određeni novci, da su ti novci nedovoljni. Ali prvo što bi se moralo i trebalo uraditi jeste projektna dokumentacija. Ministra Nasiha Pozdar je lijepo rekla u svom izlaganju intervju da je potrebno revidirati postojeću dokumentaciju, a javnost to treba da zna, to znači da je postojeća dokumentacija, projektna dokumentacija neadekvatna, istekla, nevažeća, je li tako? Za to treba određeni period. Pored same i projektne dokumentacije, kao premijer Bosansko-Podrinjskog kantona, mogu slobodno reći, dolazila mi je neformalna grupa sa Glamača mjesne zajednice. Fino su mi rekli u dužini od nekih 400 metara da je potrebno da se osposobi, riješi, asfaltira put kako bi se omogućio pristup, kamionski pristup deponija smeća Trešnjica i boga mi da se dovede i struje i voda. A isto tako i ograda na samoj deponiji. Znači, to su sve preduslovi koji bi se trebali uraditi ako mi stvarno govorimo o izmještanju deponije, ilegalne deponije na zvaničnu deponiju Trešnjica. Predstavnici Američke ambasade nakon Goražda posjetili su i Višegrad na mjestu gdje zastaje plutajući otpad u rijeci Drini, neposredno ispred hidroelektrane Višegrad. A predstavnici mještana naselja Budić i Laleta, koji već godinama nemaju vode, organizirali su danas preskonferenciju sa koje su uputili molbu gradskoj uprave, ali vijećnicima da se na sutrašnjoj sjednici vijeća uradi rebalans budžeta i planiraju sredstva za projekat vodosnabdijevanja ovog dijela Goražda. Tvrde da ni u ovom budžetu, kao ni proteklih godina, nema predviđenih sredstava za rješavanje njihovog problema.
I pored niza nastojanja da se ukaže na problem nedostatka vode u naseljima Laleta i Budići, konkretnih pomaka još uvijek nema, rečeno je na današnjoj preskonferenciji. Mještani ističu da su od pomoćnika gradonačelnika Goražda 13. februara dobili obećanje da će za desetak dana biti organizovan sastanak sa premijerom i ministrom privrede Bosansko-Podrinskog kantona Goražde, kako bi se sagledale mogućnosti i krenulo u rješavanje ovog višedecenijskog problema. A nažalost, znači, niko nas nije obavijestio, nije nas niko pozvao na taj sastanak, pa bih želio da zamolim pomoćnike gradonačelnika da ispoštuju to obećanje. Da bi bio sastanak, se zna konkretno rješenje da li će se raditi, da li neće se raditi. Drugo, želio bih, znači, gospodina gradonačelnika i njegovu službu da zamolim, znači, na sutrašnjem vijeću da iznesu za rebalans budžeta i molio bih sve vijećnike grada Goraža da podrže to i da ovi ljudi imaju osnovno sredstvo za život. I mi smo danas zaista i došli samo da podsjetimo one koji mogu, znači koji mogu da pomognu, da učine, a to je, kao što reče prethodnik, znači da se bar jedan euro ili jedna konvertibilna marka planira u budžetu. Da nama to bude nekakav, bar ako je varka, neke fina varka. Da mi to baš vidimo da se nešto radi. Kao što reče premijer Nikšić, imaju i na federalnom nivou sredstva predviđena za ove stvari, za manje lokalne zajednice. Znači, sve se to može, ali mi prvo ovdje, naša lokalna zajednica mora nešto, bar jedan koračić u rad da mi mogli dalje tražiti. Smatraju da obećanja koja godinama dobijaju više nemaju nikakvog smisla, jer konkretnih financijskih stavki za ovaj projekat u budžetima nema. Kako su i rekli, pomoćnici gradonačelnica treba 350.000, 400.000 da se krene u realizaciju do 4. mjeseca. Ne bude li ništa se poduzelo, nemoj da kažu da nisam i molio. Opet kaže, molim i uz dužno poštovanje da ovi ljudima osnovno sredstvo za život, da imaju razume i poštovanje prema ovim ljudima. Ovo je 21. stoljeće gdje ljudi nemaju vode. Projekat im stoji, znači, od 2014. u Ladicama bili su mnogi vijećnici, prijedorni gradonačelnik i sadašnji gradonačelnik, ali nemaju poštovanja i razuma prema ovim ljudima. A s obzirom da se radi o vodi, pa za treba posjećati bilo koga, šta znači to? Oni sjede, evo sutra je to što reče on, gradsko vijeće, pa njima je fino tamo, sjede i lijepo. Oni su, čini mi se, svrha samo sami sebi. I prepucavaju se ko će biti gore, ko dole, figurativno, ja. A da li znaju da gore ima cirka negdje često ljudi kojima nije fino? Zbog čega? Pa zbog elementarno, zbog vode. Eto, to je to. Obećanja, pusta obećanja su bila, ali svako dvije godine. To je predzborna kampanja kad dođu i ljudima kažu bit će, ali nažalost od toga nema ništa. Sredstva nisu nikada bila planirana. Od 2014. do današnjeg dana nisu ljudi imali razuma i poštovanja prema ovim ljudima. Pa danas sam došao ovdje da zamolim, znači, sve vijećnike grada Goražda da imaju razuma. Nije bitno koja je politička partija, da zamolim da ljudi imaju razuma i da usvoje taj rebalans budžeta, da se krene u prvu fazu realizacije ovoga projekta. U rok za početak rješavanja problema vodosnabdjevanja naselja Laleta i Budići mještani kažu da ne vjeruju, obzirom da je april veoma blizu, te su stoga još jednom sa preskonferencije zamolili nadležne da se ozbiljnije uključe i pristupe konkretnom rješavanju ovog problema. A kolegi Skupštine Bosansko-Podrinskog kantona Goražde utvrdio je dnevni red i termin održavanja godišnje sjednice 11. redovne sjednice kantonalnog parlamenta. Obje sjednice zakazane su za 6. mart. Godišnja sjednica Skupštine na kojoj bi se trebala razmatrati implementacija ciljeva i politike Skupštine Bosansko-Podrinskog kantona Goražde kroz realizaciju programa rada Skupštine za 2023. godinu, ciljevi i politike Bosansko-Podrinskog kantona za ovu godinu te prijedlozi programa rada vlade i Skupštine održat će se 6. marta sa početkom u 10 sati. 11. redovna sjednica održat će se isti dan nakon godišnje sjednice. Na dnevnom redu je i nekoliko prijedloga zakona na nivou Bosansko-Podrinskog kantona Goražde. Radi se o prijedlogu zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica, zakona o uređenju saobraćaja na području kantona, zakona o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica sa djecom Bosansko-Podrinskog kantona, zakona o izmjenama i dopunama zakona o novčanim podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju na području kantona. Skupština Bosansko-Podrinskog kantona trebala bi dati i mišljenje na prednacrt zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju lica sa invaliditetom.
Na dnevnom redu je i nekoliko prijedloga odluka, poput odluke o utvrđivanju prava na zdravstveno osiguranje lica koja nisu osigurana po drugom osnovu u Bosansko-Podrinskom kantonu za 2024. godinu, zatim odluke o utvrđivanju naknade predsjedavajućem članovima i sekretaru nezavisnog odbora, te odluke o razrješenju člana nezavisnog odbora. Pred poslanicima će se između ostalog naći i prijedlozi odluke o izmjeni odluke o osnivanju javnog preduzeća za upravljanje, zaštitu, održavanje i obavljanje komunalnih i drugih djelatnosti od javnog interesa Bosansko-Podrinskog kantona 18. septembar, te odluka o izmjeni statuta ovog javnog preduzeća. Ministarstvo za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport Bosansko-Podrinskog kantona Goražde raspisalo je konkurs za dodjelu studentskih stipendija redovnim studentima prvog i drugog ciklusa studija za 2023. i 2024. studijsku godinu. U ovogodišnjem budžetu za stipendije planiran iznos od 200.000 konvertibilnih maraka. Nakon što je vlada Bosansko-Podrinskog kantona Goražde utvrdila kriterije za dodjelu studentskih stipendija redovnim studentima prvog i drugog ciklusa studija u akademskoj 2023. i 2024. godini, Ministarstvo za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport Bosansko-Podrinskog kantona Goražde jučer je raspisalo konkurs za dodjelu stipendija. I opet smo negdje vodili računa o tome da što veći broj naših studenata dobije stipendiju, tako da su ove godine malo promijenjeni kriteriji. Donijeli smo odluku da zanimanja deficitarna, odnosno kada bi trebalo sad da neko se zaposli, znači odmah da imamo obezbijeđeno radno mjesto, za takve studente, znači bez ikakvih kriterija će biti obezbijeđena stipendija, to su deficitarna zanimanja, medicina, nastavnički fakulteti, konkretno i u pitanju matematika, fizika, njemački jezik. Zatim imamo stipendije koje će biti za studente gdje će znači, samo prosjek biti kriteriji i ovi ostale stipendije su one koje se odnose na prosjek i na primanja. Tako da imamo tu tri različite stipendije u iznosu 240, 170 i 150 konvertibilnih maraka. Prošle godine iz kantonalnog budžeta stipendije je dobilo 156 studenata. U resornom ministarstvu vjeruju da će i ove godine veliki broj studenata aplicirati i ostvariti pravo na stipendiju. Mada smo mi nakon okončane procedure ostavili da ukoliko novčana sredstva ne budu utrošena, da nađemo opet način da raspišemo konkurs. Kažem vam, negdje nam je cilj da što više naše djece i naših studenata dobiju stipendiju. Realizacijom programa čija je vrijednost u ovoj godini 200.000 konvertibilnih maraka, resorno ministarstvo nastoji podići nivo obrazovanja te dodatno motivisati učenike i studente za nastavak obrazovanja u visokoškolskim ustanovama na prostoru Bosne i Hercegovine. I tokom ove godine studenti koji ostvare pravo dobit će 7-mjesečnih stipendija. Znate da je jako nezgodna isplata stipendija što se tiče za naše studente sa naših kantona iz razloga što se planira budžet za godinu dana, znači ovdje je pitanje za 24. godinu i onda vi studenti počnu studirati 23. a 24. Ali evo, prošle godine smo stvarno ispoštovali od raspisivanja konkursa do septembra mjeseca isplaćene su sve stipendije, bile su po dvije stipendije, tako da je 7 stipendija se isplaćuje. Konkurs za dodjelu studentskih stipendija redovnim studentima prvog i drugog ciklusa studija za 2023. i 2024. studijsku godinu otvoren je do 12. marta, a više informacija studentima je dostupno na internet stranici vlade Bosansko-Podrinskog kantona Goražde, odnosno u Ministarstvu za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport. Danas se navršava 31. godišnjica ubistva civila otetih iz voza 671 na relaciji Beograd-Bar. Zločin u Štrpcima dogodio se 27. februara 1993. godine kada su pripadnici srpskih paravojnih jedinica pod komandom Milana Lukića uz logističku pomoć države Srbije oteli grupu putnika iz voza 671 na stanici Štrpci. Tom prilikom oteto je potom i ubijeno 18 Bošnjaka, jedan Hrvat i jedno NN lice. Do sada su pronađeni posmrtni ostaci 4 žrtve. Većina ubijenih su bili građani Srbije ili Crne Gore, podsjećaju Udruženje za društvena istraživanja i komunikacije Sarajevo, Centar za demokratiju i tranzicionu pravdu Banja Luka i Ženski glas Priboj.
Za ovaj ratni zločin najprije su osuđeni Nebojša Ranisavljević i Mićo Jovičić. Ranisavljevića je sud u Bijelom polju 2002. godine osudio na 15 godina zatvora, dok je Jovičić 2016. godine priznao krivicu pred sudom Bosne i Hercegovine i osuđen je na 5 godina zatvora. Obojica su već odslužili kazne. Krajem 2019. godine tužilaštvo Bosne i Hercegovine je podiglo optužnicu protiv haškog osuđenika Milana Lukića, koji je osuđen na doživotnu kaznu zatvora za ratni zločin u Višegradu, ali ne i za ubistva civila u Štrpcima. U oktobru 2022. godine sud Bosne i Hercegovine osudio 7 bivših pripadnika 2. Podrinjske brigade Vojske Republike Srpske za učešće u otmicama i ubistvima. U februaru 2023. godine Viši sud u Beogradu je prvostepeno osudio Gojka Lukića, Duška Vasiljevića, Jovana Lipovca i Draganu Đekić na ukupno 35 godina zatvora. Optuženi Ljubiša Vasiljević je preminuo u julu 2021. godine. Međutim, u oktobru prošle godine Apelacioni sud u Beogradu je ukinuo prvostepenu presudu, a novo suđenje je zakazano za april ove godine. U oktobru 2023. godine Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine potvrdilo je presudu kojom je bivši komandir interventne čete Višegradske brigade Vojske Republike Srpske Boban Indžić osuđen na 15 godina zatvora. U povodu godišnjice izražavamo duboko žaljenje zbog odnosa srbijanskih vlasti, a naročito suda u Beogradu prema žrtvama ovog ratnog zločina i njihovim porodicama. Da izrečene sramno niske kazne nisu najgori ishod, pokazao je potez Apelacionog suda koji je ukinuo prvostepenu presudu, čime je ponovo omalovažio žrtve, a porodicama ugasio nadu za pravdu. Umjesto da se odugovlači proces, Srbija je ovim suđenjem mogla pokazati kako se jedna država nosi sa svojim zlikovcima. Ostaje joj da na ispitu ljudskosti ne padne u potpunosti, nego da ubijenima prizna status civilnih žrtava rata, a njihovim porodicama pruži odgovarajuću novčanu naknadu, saopćili su iz udruženja. Ubijeni civili oteti iz voza u Štrpcima su Adem Alomerović, Džafer Topuzović, Esad Kapetanović, Favzija Zeković, Fehim Bakija, Fikret Memović, Halil Zupčević, Ilija Zličina, Ismet Babačić, Jusuf Rastoder, Muhedin Hanić, Nijazim Kajević, Rasim Ćorić, Rifet Husović, Safet Preljević, Senad Đećević, Šećo Softić, Toma Buzovi, Zvijezdan Zuličić. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na prijedlog federalnog ministra unutrašnjih poslova Rama Isaka usvojila je zaključak kojim je od kantonalnih ministarstava unutrašnjih poslova zatraženo da u najkraćem roku obave ljekarske preglede svih policijskih službenika. U zaključku je navedeno da se prilikom vršenja ljekarskih pregleda koji trebaju biti okončani u najkraćem roku, a najduže za 3 mjeseca, poseban fokus stavi na pregled fizičkog, psihičkog zdravlja policijskih službenika. Također, preporučeno je da se ljekarski pregledi policijskih službenika vrše u kantonalnim javnim zdravstvenim ustanovama. A samostalni sindikat radnika u BHRT-u oglasio se uoči sutrašnjeg sastanka Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, na kojem bi menadžment BHRT-a i federalne televizije trebalo da ponude rješenja za nastavak naplate RTV takse. Samostalni sindikat radnika u BHRT-u traži da se pronađe sistemsko rješenje i potpiše ugovor kojim će se osigurati povećanje plate i toplog obroka, uplata doprinosa i poboljšanje uslova rada. Gospodo, dobro razmislite, u pitanju egzistencija oko 800 uposlenih, od kojih 60% prima plaće od 600 do 900 maraka, što ne može biti ni za osnovne životne potrebe, a vi to dobro znate. Ta sredstva su socijala za režije i lijekove, a ne za život dostojan čovjeka. Ukoliko nam ne povećate primanja, prestaćemo raditi. Imamo podršku naših kolega sindikalaca iz Bosne i Hercegovine i regije, Evropske međunarodne federacije novinara i medijskih radnika. Po ko zna koji put pozivamo tužilaštvo BiH i finansijsku inspekciju neka provjere medijske navode o tome ko više milionska sredstva BiH građana zadržava za sebe ili ih rasipa i gdje su. Krajnje je vrijeme da otvorite i taj predmet i uđete u sva 3 javna emitera u Bosni i Hercegovini, navodi se u saopštenju koje potpisuje Merima Kurtović-Pašalić, predsjednica samostalnog sindikata radnika u BHRT-u. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić uputio poslaničku inicijativu kojom predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine traži od Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, Vlade Republike Srpske i Vlade Brčkog distrikta BiH da u roku od 60 dana od dana usvajanja ove inicijative pripreme izmjene entitetskih krivičnih zakona i krivičnog zakona Brčkog distrikta BiH, kojim će se kao posebno krivično djelo definirati obijesna vožnja u cestovnom saobraćaju. Osnovni razlog podnošenja inicijative
je, kako Zvizdić navodi u obrazloženju, evidentno nesigurna situacija u cestovnom saobraćaju, koja sve češće dovodi do smrtnih ishoda ili teških tjelesnih povreda. Zvizdić smatra da je bahata, bezobzirna i obijesna vožnja u cestovnom saobraćaju društveni problem koji se neće riješiti samo od sebe, već da trebamo jačati svijest kod vozača da takvo ponašanje nije prihvatljivo, a to se postiže isključivo kroz strožije kažnjavanje. Ambasada Japana donirala je danas specijalističku opremu graničnoj policiji Bosne i Hercegovine i Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske. Opremu su uručili ambasador Japana u našoj zemlji Masami Kinefuči i ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić. Japansku donaciju čini 22 nadzorne kamere koje su montirane na vozila marke Toyota, koja su također dio prošlogodišnje donacije vlade Japana. Nova oprema trebalo bi da pomogne i olakša rad policijskih službenika na terenu, rečeno je ovom prilikom. Nakon toga održana je svečana ceremonija na kojoj su 22 mlada kadeta 11. kadetske klase granične policije Bosne i Hercegovine položila zakletvu. Ovim će biti ojačani kapaciteti granične policije Bosne i Hercegovine. Zastupnik u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Šemsudin Mehmedović tražit će na sutrašnjoj sjednici tog doma da nezavisna revizorska kuća izvrši reviziju rada Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine te reviziju prikupljanja i raspodjele prihoda za period od 2018. do 2023. godine. Mehmedović je na konferenciji za mediju Sarajevo istakao da svi relevantni finansijski podaci ukazuju da se raspodjela prihoda od indirektnih poreza godinama vrši na štetu federacije, a u korist Republike Srpske, jer trenutno RS-u pripada 34,4%, Brčko distriktu 3,55%, a Federaciji BiH 62,05%. Mehmedović je poručio da je Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje dužan da poštuje vladavinu prava i da mora u što kraćem roku angažovati nezavisnu revizorsku kuću koja će izvršiti reviziju za navedeni period. Naglasio je da će na sutrašnjoj sjednici doma uputiti još tri inicijative o nacionalnoj zastupljenosti zaposlenih u pojedinim državnim organima sa sjedištem u Mostaru, Banja Luci i Sarajevu. Mehmedović je iznio podatke po kojima je zastupljenost Bošnjaka i ostalih nazvao poražavajućom, jer Bošnjaka ima 800 manje od broja koji im pripada po zakonu upravi i popisu stanovništva iz 2013. godine. Putovanje od Goražda do Sarajeva može biti otežano zbog oštećenja mosta na dionici magistralnog puta sastavci Ustipreča, gdje se saobraćaj odvija jednom saobraćajnom trakom. Kako saznajemo, na magistralnom putu prvog reda na dionici sastavci Ustipreča na mostu broj 80 došlo je do deformacije, odnosno ugiba jednog od glavnih nosača mosta. Preduzeću Romanija Putevi, koji održava tu putnu oblast, izdat je nalog da se oštećenje hitno obilježi saobraćajnom signalizacijom, te da se saobraćaj usmjeri i kanališe na drugu kolovoznu traku i postavi ograničenje brzine kretanja vozila preko mosta kako bi se smanjio dinamički udar na most. Također pokrenute su aktivnosti na izradi projektne dokumentacije neophodne za sanaciju mosta u cilju trajne sanacije nastalog oštećenja na mostu, potvrdili su nam iz javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. Javna ustanova Centar za kulturu Goražde u saradnji sa holističkim udruženjem iz Sarajeva planira organizirati školu plesa za djecu i omladinu. Trenutno se provodi anketiranje zainteresiranih za radionice plesa. U Centru za kulturu Goražde kažu da postoji mogućnost saradnje i u drugim oblastima s obzirom da ovo udruženje okuplja vrhunske stručnjake. U nastojanju da za građane Goražda osiguraju zanimljive i atraktivne sadržaje, u javnoj ustanovi Centar za kulturu Goražde planiraju organizovati radionice plesa za djecu i omladinu. Istraživao sam ponude za festival prijateljstva i usput naišao na jednu onako zanimljivu ponudu jednog udruženja, holističkog udruženja iz Sarajeva, koje se bavi različitim radionicama za djecu i odrasli. Set je tu različitih radionica, nešto je bilo tu interesantno i za neke naše manifestacije, ali smo došli na ideju i da organizujemo jednu školu plesa. U udruženju su zaposlene dvije balerine koje vode te plesne sekcije i u ponudi su različiti, dakle, plesove od klasičnog baleta, savremenog plesa, flamenka, salse, jazz baleta, hip-hopa i tako dalje. Mi smo se odlučili na našim stranicama da ponudimo našim sugrađanima jednu anketu kojom bi se izjasnili
za koju su od ovih vrsta plesova, tako da bi eventualno sklopili ugovor sa tim udruženjem i angažovali balerine koje bi dolazile u Goražde da vode te sekcije. Anketa je do sada pokazala da su Goraždani najviše zainteresovani za savremene plesove. Shvatili smo da nedostaje takvih sadržaja. Istina, mi unutar naše ustanove imamo i ansambl narodnih igara i pjesama, međutim, možda je vrijeme da se ponudi nešto malo drugačije. Holističko udruženje provodi mnoštvo aktivnosti s ciljem razvoja kreativnosti, koordinacije, koncentracije, intuicije, empatije i samopouzdanja, tako da u Centru za kulturu Goražde vide ozbiljnu mogućnost za saradnju. Ovo udruženje se bavi i muzikom i radionicama na muzičkim instrumentima i u školom glume i tako dalje. Dakle, interesantno je, nadam se da će sugrađani se odazvati našem pozivu i da će biti zainteresovani za to. Istina, nismo slučajno došli na ideju. Mene je kao rukovodioc ove ustanove su zaista sugrađani pitali da li imamo u planu nešto slično u ovom smislu raditi, tako da se nadam da će biti dobar odziv i da će ova priča imati smisla. Iz javne ustanove Centar za kulturu pozvali su zainteresovane Goraždane da u skorije vrijeme odgovore na pitanja iz ankete kako bi djeca i omladina imali priliku naučiti nešto novo u svom gradu uz vrhunske instruktore plesa. Rukometni savez Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde u Domu mladih Centra za kulturu organizirao je manifestaciju dodjele nagrada najboljim rukometašima i rukometašicama za 2023. godinu. Priznanja su dodjeljena i pojedincima koji su dali veliki doprinos afirmaciji goraždanskog rukometa. Najbolja mlada goraždanska rukometašica za 2023. godinu je Arijana Suljić, dok je u seniorskoj kategoriji titulu ponijela Amina Oputar. Pa iskreno velika čast i zadovoljstvo biti izabrana rukometašica Bosansko-Podrinjskog kantona. Dugi niz godina je treniranja, zalaganja, te na kraju, evo kao i neka kruna, biti izabran za najbolju rukometašicu Bosansko-Podrinjskog kantona. Najbolji mladi rukometaš Jamer Šahinović, bivši član rukometnog kluba Radnički, koji je svoju karijeru nastavio u višestrukom prvaku Bosne i Hercegovine rukometnom klubu Izviđač Ljubuški. Armin Krakonja izabran je za najboljeg rukometaša u seniorskoj kategoriji. Dodjela nagrada za najbolje rukometaše i rukometašice za prethodnu godinu u našem gradu je nešto novo i za naš grad i za nas igrače, tako da nam to dodatno znači jer smo prvi odabrani. Zato nagrada je velika, mnogo mi znači, mislim da će predstavljati veliki vjetar u leđa u budućnosti i u nastavku karijere. Pa za mene je ovo veliki uspjeh biti najbolji igrač Bosansko-Podrinjskog kantona, ali to bi ja shvatio kao našu nagradu cijele ekipe. Kao, to nije pojedinačna nagrada, svi su oni zaslužni za ovu moju nagradu. Rukomet je način života, posebna sportska filozofija. To po mnogo čemu najbolje znaju goraždanski rukometaši i rukometašice, te svi oni koji su bili uz rukomet ili su to i danas. Rukometni savez Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde nakon kratke pauze je krenuo jako punom parom, da tako kažem, da radi. Ovo večeras jedna od aktivnosti našeg saveza je i dodjela nagrada najboljim rukometašima i rukometašicama u godini koja je na izmaku, ali isto tako htjeli smo se i zahvaliti ljudima koji su dali doprinos u razvoju rukometa i afirmaciji rukometa. Sve to ponukani zato što, nažalost, u našem gradu nemamo dodjelu nagrada najboljim sportistima i sportistkinjama kao i ekipama, i mi smo željeli kao sport broj jedan u gradu Goraždu da nagradimo one svoje najbolje. Biografija rukometa u Goraždu je vrijedna velike knjige. U toj biografiji su brojna rukometna imena iz ranijih godina, a i onih poslije. Nagrade u muškoj kategoriji za afirmaciju i doprinos u rukometu dobili su Mohamed Pleh, Hajrudin Sijerčić i Mustafa Šošo, dok su u ženskoj kategoriji priznanja dodijeljena Hermini Gluščević i Šemsi Dedović. Prisutni su se sa sjetom i ponosom prisjetili Nedžada Rastodara Kepe, koji je karijeru počeo kao rukometaš, a onda kao sudija prošao brojne rukometne susrete i bio omiljen među svima. Posthumno mu je uručeno i priznanje. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik televizije Goražde. Hvala na pažnji i ugodna noć.
U Bosni i Hercegovini danas je preovladavalo pretežno oblačno vrijeme povremeno sa slabom kišom. Vjetar slab do umjeren južni i jugoistočni. U Hercegovini i na jugozapadu Bosne zabilježeni su povremeno jaki udari juga. Temperatura zraka u Goraždu danas je iznosila 18 stepeni Celzijusa. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Poslije podne i tokom noći povremeni i slabi lokalni pljuskovi su mogući u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. Vjetar slab do promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura zraka kreteće se od 6 do 12, a dnevna između 12 i 18 stepeni Celzijusa.